Porodilištima u Republici Srpskoj uručeni su najsavremeniji inkubatori za čiju su nabavku sredstva obezbjeđena u akciji S ljubavlju hrabrim srcima. Inkubatore su dobili i klinički centar u Gračanici na Kosovu i Metohiji i bolnica u Livnu. Inkubatore, ali i druge medicinske aparate u Univerzitetskom kliničkom centru uručio je predsjednik Milorad Dodik, poručivši da spasiti jedno dijete znači spasiti svijet. Sva porodilišta u Republici Srpskoj od Prijedora do Trebinja dobila su najsavremeniju opremu, 74 medicinska aparata, među kojima i 19 inkubatora, stacioniranih, hibridnih i transportnih za njegu prijevremeno rođene djeci. U transportnim bebe će od sada bezbjedno biti prevezene do zdravstvene ustanove. Pored toga, nabavljeno je su reanimacioni stolovi za reanimaciju novorođenčeta koji će biti smješteni u rađaonama i porodilištima, znači širom Republike Srpske. Zatim, monitori za praćenje vitalnih funkcija novorođenčeta, perfuzori, pulsni oksimetri i kolica za intrahospitalni transport novorođenčati. Istovremeno, tekla je i edukacija zdravstvenih profesionalaca. Dobojskom porodilištu, kojem se godišnje obavi više od 1200 poroda, nova oprema će, kažu, doprinijeti natalitetu. Dolazim iz drugog po veličini porodilišta u Republici Srpskoj. Mi u Doboju imamo posebnu jednu priliku, jer uskoro, nadamo se već u proljeće, ćemo se preseliti u novu bolnicu, tako da imamo novu bolnicu, novu opremu. Inkubatori su dodijeljeni bolnici u Livnu te kliničkom centru u Gračanici na Kosmetu. To će, kaže direktor ovog centra, doprinijeti opstanku Srba na Kosovu i Metohiji. Još jednu veliku zahvalnost i predsjedniku Dodiku i Republici Srpskoj jeste da ćemo mi na Kosovo dole živjeti, da ćemo se rađati, podizati našu decu, školovati ih i lečiti onda kada bude trebalo. Ostaćemo svoj na svome i opstati. Dodijeljeni inkubatori i oprema za zbrinjavanje novorođenčadi vrijedni su više od 1 000 000 maraka. Predsjednik Milorad Dodik rekao je da je rukovodstvo Srpske uspjelo uraditi nešto što niko nije u regionu. Ovo će biti svima pomoć, a najveća pomoć naravno, nažalost, djece koja je to potrebna. I vjerujem da pomoć toj upravo djeci, produžetak njihovog života i spas koji pružaju ovi aparati, najvažnija stvar. Spasiti jedno dijete znači stvoriti svijet. Uz podršku institucija Srpske, UKC je jedna od najrazvijenijih zdravstvenih ustanova na Balkanu, sa savremenim dijagnostičkim centrima, novim operacionim salama, klinikom za kardiohirurgiju, uređajima za njegu beba. Ovom podrškom ste pokazali da ste uz narod i da vam je najbitnije ono što je najvažnije, a to je zdravlje stanovnika Republike Srpske. UKC će, kaže predsjednik Republike, postati centar zdravstva u Srpskoj, i to sa medicinskom školom i fakultetom pod jednim krovom. No strancima i političkom Sarajevu konstantno je trn u oku imovina, čije oduzimanje Republika Srpska neće dozvoliti. Republici Srpskoj će pripasti bolnica koja je izgrađena sredstvima Republike Srpske u Bijeljini ili neka druga, u dijelom u Nevesi. Ali ovdje ovaj klinički centar u onom obimu u kojem on bio izgrađen prije sukoba u Bosni i Hercegovini trebao da premijesti se na fondove na nivou Bosni i Hercegovine. I to je onda zahtjev za prenos fondovskih sredstava na nivou Bosni i Hercegovine, a onda ste gledali to neki od nas koji pamtimo malo duže, vidjeli kako to izgleda. Centralizacija koja se ostvaruje samo u jednom mjestu i na jednom centru bi se nastavila, a mi bi ostali lišeni upravo svega ovog što danas imamo. Dakle, imovina. Imovina je ključ. Države ima, ako ima imovine. Ako nema imovine, nema ni države. Zato nema Bosne i Hercegovine, ima Republike Srpske. I pored svih izazova, Republika Srpska je stabilna, jasan je Dodik. Do sada mnogo su njene institucije uložile u razvoj zdravstvenog sektora. Osim nabavke najsavremenije opreme, izgradnje nove bolnice u Trebinju te rekonstrukcije bolnica u Gradišci i Zvorniku, Dodik najavljuje modernizaciju bolnice u Prijedoru.